I Njegoš Sikiraš izabran je među pet najboljih igrača Evrope. Naša ekipa danas je bila na Palama, a njegovi drugovi sa kojima je na mjesnom igralištu pucao prve slobodnjake ponosni su na Njegoša i njegov put od naselja Stanice Pale do vrha Evrope. Na ovom igralištu u mjesnoj zajednici Stanica Pale prve košarkaške korake napravio je Njegoš Sikiraš, jedan od pet najboljih igrača na Evropi. Tu je počeo sve prve košarkaške korake, tu smo možda igrali, družili se, išli zajedno i u školu. Zadovoljan sam Sikiraš, on je bio baš dobar, čestitam mu na tituli, ima veliku podršku od nas sa Stanice, njegovi podršku od drugova. I želim mu da što više napreduje u svom daljem životu. Mještani ove mjesne zajednice imaju samo riječi hvale za svog sugrađanina. Kažu, Njegoša pamte samo kao pozitivnu ličnost, koji je svojim napornim radom, ali prije svega dobrim odgojem, uspio da postigne sjajne rezultate. To je jedno dijete koje je dobro dijete, koje o njemu se može reći sve najbolje, znači sve pozitivno što bi se moglo reći za jedno mladi organizam, znači ništa što bi ostavilo neke negativne konotacije. Najveću podršku je Njegoš dobio upravo od mještana naselja Stanica Pale. Mnogo je tu njegovih prijatelja s kojima je sate provodio igrajući svoj omiljeni sport. U mjesnoj zajednici su komentari pozitivni, normalno svi smo radosni. Svi podržavamo Njegoša, bez obzira gdje se on nalazio, mi ćemo biti uz njega i želimo mu svaki uspjeh. Za uspjeh ovog mladog momka znaju svi na Palama. Ponosni su na svog sugrađanina kojem u budućnosti žele puno uspjeha. Jesmo komši, ali ja pošto sam u Njemačkoj dugo godina, drago mi je da sam ga vidio i da je u mojoj blizini tu. Ništa, uspjeh, dobar uspjeh, svaka čast. Ako nastave dalje, šta ja znam, kako se razvija. Vidim, ima posljednji komentara, čak kažu da su Srbija i Crna Gora navijali za njih. Košarkaška, baš. Pa mislim da je Bosna jaka reprezentacija. Što mislite o momku koji se zove Njegoš Sikiraš koji je sa Pala? Momak je odradio svoj posao, dobar je bio. Njegoš Sikiraš je rođen 4. novembra 1999. godine. Član je italijanske ekipe Stella Azzurra. Jedan je od najtalentovanijih igrača svog uzrasta u Evropi, a na jučer završenom evropskom prvenstvu u Litvani izabran je u najbolju petorku takmičenja.